Beogradski aerodrom Nikola Tesla poklonio je Niškom aerodromu Konstantin Veliki tri jurišna vozila za potrebe spasilačko-vatrogasne službe. Reč je o kontinuiranoj saradnji ova dva aerodroma, koja se osim u donaciji opreme ogleda i u finansijskoj pomoći i obuci radnika, ističe direktor aerodroma Konstantin Veliki Dragan Bugarinović. Poslovi u avijaciji su veoma skupi i zahtevni i svojih sredstava to ne bismo mogli da ostvarimo, tako da nam je ova pomoć izuzetno značajna. Izvršni direktor aerodroma Nikola Tesla Dejan Milovanović kaže da je donacija vozila samo jedan od oblika saradnje i kaže da se nada da će u budućem periodu saradnja biti intenzivnija. Mislim da Beogradski aerodrom kao jedan od lidera i aerodrom koji pretežira da bude jedan od lidera na Balkanu treba da pomaže i svojim kolegama sa Niškog aerodroma i mi to želimo da činimo u svakodnevnom kontaktu i na sve moguće načine u uslovima kada je očigledno da Niški aerodrom treba da ima pomoć i države i pre svega nas sa Beogradskog aerodroma. Osim za potrebe aerodroma, vozila će se koristiti i u vanrednim situacijama u blizini Niške vazdušne luke. Od 2010. godine Beogradski aerodrom je Niškom donirao bespovratna finansijska sredstva u iznosu od 230 miliona dinara.